Volodimira Zelenskog javnost Ukrajine prvi put videla u popularnoj seriji i teško da je ko mogao da pretpostavi da gleda budućeg predsjednika. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Zelenski je rođen 1978. godine u Krivom Rogu i ima je 12 godina kada se Sovjetski savez raspao i Ukrajina stekla nezavisnost. Studirao je pravo, ali je oduvek bio više zainteresovan za glumu, tačnije komediju. Pridružio se ukrajinskoj KVN TV ligi komedije sa 17 godina i formirao sopstveni tim Kvartal 95. Nakon nekoliko godina uspeha, osnovali su sopstvenu produkcijsku kuću i počeli da snimaju TV emisije. U to vreme, već dobro poznat javnosti, Zelenski je glumio u brojnim filmovima. Ali 2015. nova uloga koja mu menja život. U filmu Sluga naroda Zelenski igra lik Vasila Petrovića Holoborođa, koji neočekivano postaje lider svoje zemlje nakon što su milioni ljudi pogledali online video na kojem on ubija korumpirane političare. Emisija je postala toliko popularna usred borbe Ukrajine sa oligarsima i korupciju da je Zelenski uživo na TV-u u novogodišnje noći 2018. objavio da planira da sledi stope ovog lika i da se sam kandiduje za predsjednika, javlja Sky News. Zelenski i njegova nova stranka Sluga naroda zaobišli su tradicionalni vid kampanje, pa su njegovu predsjedničku kandidaturu gurali isključivo na društvenim mrežama, nastavljajući da ismevaju svoje protivnike u viralnim videosnimcima. Njegov manifest uglavnom bio fokusiran na okončanje korupcije u politici i rata sa ruskim separatističkim snagama u regionu Donbasa u istočnoj Ukrajini. Zelenski je pobedio na predsjedničkim izborima 2019. godine, osvojivši 73% glasova u drugom krugu. Inaugurisan je u maju te godine. Posmatrači tvrde da je uspeh Zelenskog bio na krilima Ukrajinske revolucije 2014. pokreta koji je doveo do svrgavanja bivšeg predsjednika i Putinovog saveznika Viktora Janukovića i aneksije Krima od strane ruskog predsjednika. Bio je glasni pristalica protesta 2014. donirajući novac ukrajinskim trupama koje se bore protiv separatista u Donbasu. Zelenski je zauzeo izričitiji stav ukrajinskom inicijativom za članstvo u Evropskoj uniji i Vojnom savezu NATO, ali su ti pokušaji naljutili ruskog predsjednika. Ali, iako su se njegova obećanja da će suzbiti korupciju nastavila, neki su dovodili u pitanje njegove motive, tvrdeći da pokušava da preuzme vlast od oligarha samo da bi je centralizovao oko sebe. Njegove veze sa milijarderom Igorom Kolomojskim, koji posjeduje 70% udela u TV kanalu 1+1, koji je emitovao Slugu naroda, također su bile pod lupom. Samo dva meseca nakon izbora za predsjednika suočio se sa optužbama za korupciju kada je upetljan u skandal zbog kojeg bi se bivšem američkom predsjedniku Donaldu Trumpu sudilo za opoziv. Ispostavilo se da je Trump pokušao da podmiti Ukrajinu da pomogne njemu, Rudiju Giulianiju i tadašnjem državnom tužiocu Williamu Barru da istraže njegovog protivnika i sadašnjeg predsjednika Joea Bidena i njegovog sina Huntera, javlja Sky News. Ukrajinski zvaničnici nisu pokliknuli pred pretnjom Sjedinjenih Američkih Država da će uskratiti milionsku pomoć, a Trump je kasnije oslobođen optužbi za opoziv. U godini koja je usledila, Zelenski je morao da se bori sa pandemijom koronavirusa i ekonomskim posledicama koje su usledile. Kako su se pritisci pandemije smanjivali u oktobru 2021. godine, suočio se sa još jednim skandalom kada su Pandora papiri otkrili. Uprkos njegovoj izbornoj listi za borbu protiv korupcije, da on i dva njegova najbliža savjetnika imaju mrežu offshore kompanija širom britanskih Devičanskih ostrava, Kipra i Belizea. Istraga je otkrila da je preneo ulog na prijatelje samo nekoliko nedelja pre pobede na izborima kako bi prikrio svoje veze. Da bi se suprotstavio optužbama kako nije uspeo da se izbori sa virusom, ekonomijom i korupcijom,
Stav gospodina Zelenskog o Rusiji Vladimira Putina se pojačao, što je uključivalo i sankcionisanje njegovog takozvanog čoveka u Ukrajini, Viktora Medvedčuka. Medvedčuk je predsjednik jedne proruske političke organizacije u Ukrajini i protivi se pridruživanju Ukrajine Evropskoj uniji. Otprilike u to vreme, krajem 2021. godine, satelitski snimci su počeli da pokazuju kako se ruske trupe i vojna oprema gomilaju na različitim tačkama duž granice. Posmatrači tvrde da je uspeh Zelenskog bio na krilima ukrajinske revolucije 2014. pokreta koji je doveo do svrgavanja bivšeg predsjednika i Putinovog saveznika Viktora Janukovića i aneksije Krima od strane ruskog predsjednika. Bio je glasni pristalica protesta 2014. donirajući novac ukrajinskim trupama koje se bore protiv separatista u Donbasu. Zelenski je zauzeo izričitiji stav ukrajinskom inicijativom za članstvo u Evropskoj uniji i Vojnom savezu NATO, ali su ti pokušaji naljutili ruskog predsjednika.